Tokom ove nedelje još jednom će biti provere rada toplana, kotlarnica, ispravnosti toplovodne mreže i stanica. To je prilika da se otklone svi kvarovi i nedostaci kako bi kompletan sistem bio spreman za grejnu sezonu. Iz energetike apeluju na građane da dok traje punjenje sistema i takozvane tople probe, eventualne kvarove na kućnim grejnim instalacijama ne otklanjaju sami, već da ih prijave dispečerskim službama. Tople probe su funkcionalne probe i ne predstavljaju početak grejne sezone, već služe da se otklone svi kvarovi i nedostaci kako bi sistem bio spreman za grejnu sezonu. Apelujem na građane da tokom toplih proba sve kvarove, curenja ili nedostatke koje uoče prijave našim dispečerskim službama na brojeve telefona 336-238, 332136, a to mogu učiniti i putem besplatnog poziva na broj 0800 033 034. U energetici tvrde da su uprkos teškoj finansijskoj situaciji spremni za predstojeću grejnu sezonu. Urađen je remont dotrajalih toplovoda kao i sekundarnih instalacija po prijavi korisnika. Na vreme se mislilo i na nabavku energenata. Na zalihama trenutno imamo oko 50.000 tona uglja, a to je količina koja je, da kažem, dovoljna do nove godine. Takođe ima oko 1.200 tona mazuta i opet napominjem, s obzirom na finansijsku situaciju i teškoće koje imamo, spremno dočekujemo grejnu sezonu, a i dinamika dalje nabavke je ustanovljena, tako da građani nemaju nikakvog razloga za brigu. Sudeći prema najavama iz energetike, ove zime biće toplo u oko 20.000 domaćinstava i 1.300 firmi koje se greju putem centralnog grejanja. Grejna sezona prema planu počinje 15. oktobra, a ukoliko temperature 3 dana za redom u 21 sat budu ispod 12 stepeni, grejanje će početi i pre ovog datuma.